On bi teoretski, ako mi se snimimo dupina danas, mogao da ga mi ne čuvamo na sluše, a on bi ga mogao izvući po ruke. Da, da, da. Bi se on mogao prepoznati. Aha, on ga po spektrogramu skuži. Da, da. Nađemo neki put kojim bi se kretali dupini. Jer nam je namjera, imamo hidrofone koje bi spustili na određene lokacije, negdje uz priobalje između kordona, tako da pokušamo uhvatiti zvuk dupina. Ja sam Marko Marković, vizualni umjetnik s fokusom na performance, to jest izvedbene umjetnosti, u kojima me zanimaju strategije i oblici komunikacije, tako da smo, evo, zajedno kolegica Josipa Vujević i ja u sklopu kontejnera u suradnji sa Mediteranskim institutom za istraživanje života razvili i napravili jedan projekt u kojem smo pokušali ostvariti kontakt sa sisavcima u Jadranu, locirati dobrog dupina na otvorenom moru. Danas smo isplovili, tražili smo zvuk, tražili smo lokaciju, pokušavali smo razne načine locirati taj zvuk, koristili smo hidrogene skupa s kolegom Tonijem Meštrovićem i bilježili smo zvuk pod morem, tako da smo gledali i na koji način mi možemo detektirati zvučnu, to jest antropogenu buku koja je apsolutno naravno prisutna u Jadranu i koja utječe na biosferu, pa između ostalog i na stanište sisavaca, u ovom slučaju i na stanište dobrog dupina. Gledali smo kako možemo doći do zvuka, koristili smo različite metode, naravno kroz zvučne aspekte primamljivanja, gdje sam koristio visokofrekventnu zviždaljku koja stvara određen signal, to je frekvenciju koju dupini prepoznaju. Nije bilo odgovora ovaj put, tako da projekt će se nastaviti i ekspedicija ide dalje. Hvala. To sam ti ja reći, ali nema Boga da razaznaš sad iz ovoga. Ne možeš, ali mi smo tamo negdje kad smo bili, tamo smo bili u blizini, negdje su oni tamo bili. Jer je baš bilo specifično, ono, mislim, to sam već čula. Da, ja sam imala priliku to čuti. Ja mislim da bi se trebalo čuti da nije neka velika razlika, kilometar tamo vamo. Dobro, tamo smo prošli negdje kad su bili aktivni, kužiš, okay, oni su vjerojatno tamo u tom trenu negdje bili blizu površine, jer je baš je bilo specifično drugačije, kužiš, ono... Mislim da je to njegov, jer je drugačije nego što je. Mislim, još smo daleko poprilično od drugih brodova da su tako intenzivni, jaki. Thank you.